Ruska vojska uništila je u Ukrajini Lancer PVO Iris T koje proizvodi i isporučuje Nemačka, izjavio britanski stručnjak Aleksandar Merkurius na svom YouTube blogu. Rusija nastavlja da nanosi kolosalnu štetu ukrajinskom sistemu protivvazdušne odbrane. Oni bukvalno love lansere. Nedavno su sistemi Iris-T koje je Nemačka poslala Ukrajini uništeni raketnim udarom, rekao je analitičar. Kako je primetio Merkurius, situacija na frontu se dramatično menja zbog ozbiljnog iscrpljivanja ukrajinskih trupa kao posljedica intenzivnih borbi i visokopreciznih artiljerijskih udara iz Moskve. Ruska vojska nastavlja da likvidira ukrajinsku energetsku, odbrambenu industriju, vojnu komandu i komunikacione objekte. Prema RIA Novostima, Ministarstvo odbrane je utorak saopštilo da su vazdušno-kosmičke snage sinoć pogodile neprijateljska preduzeća koje proizvode projektile i njihove komponente, municiju i eksploziv.